predavač, uvaženi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije U raljama života. Uživo smo na Atlas televiziji. Večeras sa nama Draško Đuranović, Sonja Drobac, Zoran Radulović. Nažalost, sa nama ne večeras nije Nikola Marković zbog privatnih razloga i privatnih obaveza. Mi imamo tri teme kao što ste navikli u ovoj emisiji. Govorit ćemo o još jednoj rezoluciji za NATO koje se glasalo u parlamentu prethodne nedjelje. Govorit ćemo o jednom zanimljivom istraživanju Monsanta po kome se recimo u kafićima više potroši nego za visoko obrazovanje i govorit ćemo o najavljenom referendumu za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije. Prva tema, rezolucija za NATO, da pogledamo pa se vraćamo u studiju. Poslanici Skupštine usvojili su rezoluciju o podršci integraciji Crne Gore u NATO, drugi takav dokument u posljednjih godinu dana. Članstvo u NATO ne može biti prepreka za nastavak dobrih bilateralnih odnosa kako sa državama u regionu, tako i sa ostalim tradicionalnim međunarodnim partnerima, navodi se između ostalog u rezoluciji koju su predložile vladajuće stranke. Protiv rezolucije bili su poslanici opozicionog demokratskog fronta i socijalističke narodne partije koji su protiv članstva u NATO i traže referendum o tom pitanju. Iz vladajuće DPS je objašnjeno da je rezolucija po drugi put u Skupštini u posljednjih 9 mjeseci zbog promjena na političkoj sceni, prekompozicije i nove parlamentarne većine, kao i da je ona potvrda da je proces integracija nezaustavljiv. Draško, evo da krenemo od tebe, još jedna rezolucija za NATO, je li bila potrebna u ovom trenutku? Evo, čuli smo obrazloženje DPS-a, ali je li baš bila potrebna? I kako je uopšte snaga ovih rezolucija u parlamentu? Pa snaga rezolucija u parlamentu jeste neki odraz, da evo kažem, želje, odnosno stremljenja države. I u tom smislu vi možete i više rezolucija da donosite. Mislim da je cilj ove rezolucije bio prije svega za unutrašnju upotrebu, da se vidi ko će od onih poslanika koji su prethodno transparentno bili za NATO, da li ima tu nekih promjena, s obzirom da je bilo i političkih promjena, kao što se vidi, osim poslanika Đeljušaja koji bojkotuje rad parlamenta zbog rječnika, samo je Džavid Šabović bio, nije glasao za rezoluciju, dakle imala je 48 poslanika i to je podršku 48 poslanika i to je neka, uslovno rečeno, stabilna većina u parlamentu i, ajde, uslovno rečeno, i neka poruka vani da taj kurs Crne Gore nije promijenjen shodno promjenama unutar vladajuće koalicije, odnosno razlaza SDP-a, DPS-a, da se suštinski i strategijski kurs države nije promijenio. Ono što je po meni interesantnija stvar jeste ovo proces ratifikacije koji ipak ide malo brže nego što se možda i očekivalo, premda su ovo sve zemlje koje su ujedno i najavljivale da će među prvima ratifikovati protokol o pristupanju Crne Gore NATO-u, s tim što naravno tradicionalno Island ništa nije pričao, oni su to odradili na isti dan, interesantno, kad su priznali nezavisnu državu Crnu Goru. I čini mi se da je ovo sad već viđeni scenario, već uslovno rečeno nešto što se očekuje. Danas je pisala grupa kongresmena predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država Baracku Obami da se što prije, najkasnije do kraja godine, ratifikuje protokol i, kao što se i očekuje, možda će biti najinteresantnije vidjeti kako će određene evropske zemlje, a pritom mislim na one koji su tradicionalno uzdržani, ne samo mislim prije na takozvane zemlje Beneluksa, Holandiju i tako dalje, da li će one, da tako kažem, ići tim ubrzanim ritmom, ali se procjenjuje po tome da bi proces ratifikacije trebalo da bude do sredine iduće godine završen, tako da čini mi se da u tom smislu ne bi trebalo da bude nekih velikih iznenađenja. Ne bi trebalo da bude velikih iznenađenja, ali o tome ćemo možda pričati u trećoj temi. Sve zavisi ujedno i od referenduma u Velikoj Britaniji, pošto to nije samo pitanje izlaska Velike Britanije iz EU, nego je mnogo, mnogo kompleksnije pitanje međunarodnih odnosa. Tako da ja tu ne vidim, uslovno rečeno, ne vidim neku veliku potrebu za novom rezolucijom, osim da se provjeri da li su promijenjeni stavovi unutar Crne Gore onih političkih subjekata koji su formalno i transparentno za NATO. Sonja?
Ja vidim razloge i što se tiče unutrašnje politike i posebno što se tiče spoljne politike za rezoluciju. Zašto? Kao što je Draško rekao, mi smo sada u fazi kada parlamenti 28 zemalja treba da potvrde tu pozivnicu za NATO. Dakle, svaki potez koji šalje poruku iz Crne Gore o stabilnom opredeljenju da se ide u NATO jeste neka vrsta, kako bih rekla, vetra u leđa tim odlukama tih parlamenata. I bude li stvarno američke odluke o ratifikaciji do kraja godine, onda će to značajno ubrzati stvari sa ratifikacijama, a i na unutrašnjem planu, zato što, kako bih rekla, imamo novu političku realnost u odnosu na prošlu rezoluciju. Možda ona nama nije toliko nova, ali ona faktički jeste nova. Imamo drugačiju vladajuću većinu. Imali smo među vremenu ozbiljne anti-NATO proteste. Mnogo je razloga da se pokaže da sve to nije uticalo na opredeljenje Crne Gore i okrenutost ka NATO. Tako da to su razlozi koji se meni čine vrlo racionalnim za, kako se gotovo zvalo, rezoluciju, odnosno novo glasanje u parlamentu, odnosno slanje poruke iz Podgorice da ovdje se ništa nije promijenilo, mi smo stabilno u toj NATO priči. Tako da, kažem vam, verovatno je ona imala i te neke, ajde da kažem, još na drugom ili na trećem nivou unutrašnje političke motive. Nije isključeno da je i bilo nekog interesa da se i SDP ponovo sada u toj novoj političkoj realnosti izvede na čistac, da još jednom pokažu da li su, kako bih rekla, stabilno, čvrsto opredeljeni za NATO. Mi smo vidjeli toga Džavid Šabović, ali to nije sad nešto što bi ozbiljno ugrozilo tu NATO priču. Mi smo vidjeli iz diskusija SDP-a da se njihova retorika menja, da su govorili da nema potrebe za ovom rezolucijom i tako dalje, bili prilično onako uzdržani prema njoj, ali drže taj kurs NATO opredeljenosti i tako su i glasali. Je li imalo smisla ova rezolucija? Kako uopšte njena snaga, generalno rezolucije, nemaju sad neke striktno pravno gledano tolike? To već sama ta činjenica da je to već drugi put da u godinu dana, ne praktično, nego isti sastav parlamenta glasao, donosi praktično istu rezoluciju, to govori da ili oni nešto sumnjaju u svoju vlastitu snagu ili su onako riješili bili da malo izdangube, da malo skrenu priču sa nekih. Ovo je vruća tema, ali tema kojom je lako, nije previše bolna. Ne tiče se standarda, ne tiče se nekih životnih pitanja, nego više je u mašti i imaginaciji običnog građanina, tako da je to lijep prostor da svak ispriča svoju političku priču, ne boli puno, fino se vodi kampanja, gubi se malo vrijeme, skreće se priča sa ovih kontrolnih i ne znam kakvih drugih mehanizama. A njena težina, mi smo tražili prijem u NATO, mi smo pozvani, krenuo je proces ratifikacije i sad ako mi imamo potrebu da stalno dokazujemo tu svoju privrženost zahtjevu koju smo uputili, onda prosto postoji, moglo bi to da se protumači kao neka vrsta nesigurnosti, kao neka vrsta pokušaja ovog parlamenta da u ovom sazivu nešto zbrzi i donese neke odluke. Što ja mislim da, pa mislim da se to neće desiti. Prvo, Vesna, mora da se... Može li se parlamentu donijeti, u ovom sazivu parlamenta donijeti odluku o načinu glasanja za ulazak? O tome može da se donese odluka, ali ja nijesam siguran da bi ovaj parlament u ovom sazivu, da bi bilo pristojno da on donese takvu odluku. Mislim, teoretski je moguće. Da, teoretski je apsolutno moguće. Ali mi smo tri mjeseca do izbora, praktično ne postoji ni jedna partija danas u crnogorskom parlamentu, ni jedna politička grupacija koja je onakva kakva je bila kad
na početku ovog saziva, svi su doživjeli neke diobe, pretumbavanja, vidimo unutar istih poslaničkih klubova, neko glasa, neko ne glasa zato što mu je danas takav dan ili mu nije takav. Sasvim bi bilo pristojno sačekati da se o tome izjašnjava sljedeći saziv, ako je to pitanje toliko važno koliko se u određenim momentima želi predstaviti, niko nikome ne smeta da i predstojeću izbornu kampanju fokusira na između ostalog i na tom pitanju kako će se... Pa to je inače jedan od razloga zašto je SNP sad govori... Pa tu ima jedna priča, o što bi rekli u kuloarima tim političkim, parlamentarnim, da je moguće postignut dogovor ili nekakav vođen ozbiljni razgovor između DPS-a i SNP-a o tome da je pitanje načina na koji će se odlučivati ulasku u NATO još uvijek otvoreno, znači da referendum nije isključena mogućnost. A nikoga nikad nije isključio. Mislim, to će zavisiti od rezultata idućih izbora. U zavisnosti od toga kakav, između ostalog, kakav bude sastav parlamenta. Znate što, ta priča, da li referendum ili ne, nije tako jednostavna priča. Dakle, proceduralno mnogo je lakše sve obaviti u parlamentu, bilo da je većina u parlamentu za NATO ili protiv NATO. Međutim, postavlja se pitanje odluke, odnosno dugoročnosti određene odluke koja je državna strategijska odluka. Da li ćete vi to donesete voljom uslovno rečeno građana ili voljom predstavnika građana u parlamentu? Također je mnogo bitno šta se dešava u slučaju promjene odnosa snaga unutar parlamenta, pa možete dođeti u jednu, uslovno rečeno, neprijatnu situaciju da se parlamentom verifikuje ulazak u NATO, pa onda parlamentom može da se verifikuje izlazak u NATO. Dakle, što bi novi rekli, Englezi tricky question, ali sama priča, mislim da je ishitrena priča sad, da li referendum ili odluku u parlamentu. Zašto? Zato što mi ipak moramo da sačekamo da budemo pozvani jesmo, ali da ta ratifikacija prođe kompletnu proceduru članica NATO. Pa onda ćemo, hvala Bogu, neće to biti tajni proces. Pa da, ali znaš kako, međunarodna javnost i tih 28 parlamenata i njihove vlade očekuju da su načisto sa nama. Gde smo? U krajnjoj liniji pre njihove ratifikacije. Ja govorim o odluci o referendumu. Da, da, jasno, jasno. Odluka o referendumu je sad ishitrena da se o njoj odlučuje. A ova priča što je otvorena o tome koliko će nas koštati članstvo u NATO, pa imamo od 700 miliona za 10 godina do 450 hiljada za godinu dana. Samo se zaboravlja, kaže gdje taj novac ide. Od 4,5 miliona do 700 miliona, toliki je dijapazon. U kontekstu priče 2% BDP. Imate određeni procenat 2% društvenog proizvoda, ali ta obaveza postoji za sve članice NATO-a, pa vi vidite na osnovu izvještaja NATO-a da nisu baš svi ne poštuju. To je sad jedna malo šira priča. Poznato je da neke zemlje evropske ne izdvajaju ono što su se obavezale da izdvajaju, ali to je sad pitanje i odnosa unutar NATO-a. To je veliko i komplikovano pitanje. Ja se iskreno rečeno mislim da je to... Ima li unutrašnju političku konotaciju ta priča ovdje? A ono će dobiti ako je nema, znate, onda ako kažete 700 miliona, to zvuči strašno. Samo se jedna stvar zaboravlja. To je dionica autoputa, ali tih 700 miliona ne postoje. Precizno je rečeno da su se prije dvije godine, znači 14. aktuelne članice NATO dogovorile da u roku od 10 godina svoja izdvajanja za odbranu podignu na 2% društvenog proizvoda. To bi značilo da je danas 2024. godina i da smo mi članica NATO-a, da bismo mi za odbranu izdvajali 70 miliona eura. Danas izdvajamo oko 45. Nije isključeno kako ide ovaj svijet da nećemo tada izdvajati 140. Ali još jedna se stvar zaboravlja u svoj toj priči. Izvini, Sonja, samo jedan trend, ali priča o članstvu NATO nije priča cijene. Jer mi znamo da su italijanske cipele puno skuplje od kineskih. Danas je to već relativno. Znamo i zašto.
I tu znači nije toliko, nije toliko pričati o tome, posebno o tim veličinama za koje mi još i ne znamo šta su i ne znamo jesu li, jer moguće je da će, sve je moguće da za tih 8 godina kako je svijet u jednoj turbulentnoj fazi, u ovom trenutku, koliko sam ja nešto provjeravao i prošle godine i ove godine, ove članice NATO-a iz okruženja našega ne troše više nego što su trošile na odbranu prije nego što su postale članice NATO-a. Nemaju ni onih benefita koje su obećavali njima, koje obećavaju i nama. Rast investicija, povjerenje, sigurnost, to se ne prepoznaje. Hrvatskoj su investicije pale od kad je postala članica NATO-a. Može to tako da se interpretira u jednoj rečenici, što je nekorektno. Korektno je reći da je postala 2009. da je tada počela globalna kriza i da su investicije pale zato što su pale svuda u svijetu, ali to članstvo nije pomoglo u tom smislu. Samo, da, htjela bih da kažem, kad god se govori o tome kolika će biti izdvajanja, uvek se nekako stane kod zareza. Koliko god da je izdvajanje, ono je izdvajanje za domaću odbranu. Nećemo izdvajati za odbranu Amerike ili Rumunije ili nemam pojma čega. Mi ćemo izdvajati za odbranu ove zemlje. Jel? Dakle, ulagati u odbranbeni sistem ove zemlje. Tako da... Ma to je pitanje strategijske odluke. Naravno. Dakle, vi ste mala država sa 625.000 stanovnika i u sistemu ovako podijeljenom nije na blokove, ali Boga mi se poprilično vraća ta vrsta blokovske podjele u međunarodnim odnosima gdje je terorizam postao zaista globalna prijetnja, gdje imate probleme izbjeglica koji opterećuju čitavu Evropu. Pitanje da li ćemo mi da izdvajamo 45 miliona ili 75 miliona je iskreno rečeno efemerno pitanje. Pitanje svih pitanja da li ćete vi biti bezbjedniji ili nećete biti bezbjedniji, da li ćete biti dio kolektivnog sistema bezbjednosti i imate li alternativu? Koja je alternativa? Alternativa je da imate svoj sistem bezbjednosti. Može li Crna Gora sa 625.000 da ima sistem bezbjednosti takav i koliko bi izdvajala Crna Gora kad bi htjela da bude bezbjedna? A znate dobro da ni zemlje članice NATO-a nijesu apsolutno bezbjedne od savremenih problema terorizma i tako dalje. Ali se postavlja jedno pitanje koje je upravo bitno za državu kakva je gabarita Crne Gore. Možete li vi da garantujete bezbjednost svojih granica? A to je suštinsko pitanje. Ne zaboravite, ni jedna zemlja, evo sad sam stvarno kao lobista, doduše volonterski, nijedna država članica NATO se nije razdijelila, raspodijelila, raspala i tako dalje. Dakle, ulazak u kolektivni sistem bezbjednosti ipak je, po meni, jedna vrsta garancije da neke prijetnje možete lakše da se vladate, da ne pričamo o vanrednim situacijama. Dakle, druge pretnje zastupljene, dakle, pretnja terorizmom, od pretnje terorizma nije Rusija pošteđena, nažalost. Toliko puta nije Kina, nije Indija. Dakle, nijedna zemlja nije pošteđena od te pošasti terorizma. Mislim da je nesreća koju smo imali prošle nedelje puno skuplja od bilo kakve naknade koja bi se platila za poštovanje određenih standarda koji bi štitili živote pripadnika vojske i tehniku. Bilo to standardi nekadašnje SFRJ ili ne znam čega. Čini mi se da su ovi domaći previše labavi. I idemo na reklame. Imamo još dvije teme. Ponovno su studio Atlas televizije uživo u Raljama života, poštovani gledalci. Druga tema je jedno vrlo zanimljivo istraživanje Monstata. Pogledajte. Prema Monstatovoj anketi o potrošnji u prošloj godini, domaćinstva su najviše novca potrošila na hranu i bezalkoholna pića, prosječno 189 eura mjesečno, stanovanje, vodu i struju 88 eura, transport 65 eura, a najmanje za obrazovanje 15 eura. Domaćinstva su za duvan u prošloj godini mjesečno izdvajala 3 miliona, za odjevne predmete 5,76 miliona, a cipele i drugu obuću 4,3 miliona eura.
Prema podacima Monstata, zanimljivo je da su domaćinstva prošle godine za telefonske i telegrafske usluge mjesečno trošila oko 6,42 miliona eura, goriva i maziva za vozila 6,13 miliona, a za farmaceutske proizvode 2,9 miliona eura. U kafićima i restoranima 3,47 miliona eura, za više i visoko obrazovanje 2,75 miliona, a za frizerske, kozmetičke i druge lične usluge 2,12 miliona eura. Evo, Zorane, da krenemo od tebe. Vrlo zanimljivih ovdje podataka ima u ovom Monstatovom istraživanju. Koliko je sve ovo, po tvojom mišljenju i prema tome što si se ti spremio za ovu emisiju, koliko je ovo stvarno relevantno? Jer zaista imamo da se, recimo, na duvan trošilo 3 miliona eura. Znači, pola od onoga što su ljudi kupili garderobe i cipela, jel? Da, cipela i garderobe. Recimo, za telefone je 6,42 miliona više nego za gorivo. Jel? Ili troškove transporta. Tako da su potpuno podaci koji govore o tome koliko se troši za telefon i koliko se troši prosto za... Dobro, ovi podaci su zanimljivi, ali nijesam siguran koliko su tačni. Prvo mi je signal iz, kaže, u anketi učestvovalo oko 1300 domaćinstava, što je 72% ukupnog broja u uzorku. Znači, nije ispunjen kompletan uzorak, što nudi mogućnost da ni rezultati nisu odgovarajući. Ja sam uzeo neka druga Monstatova istraživanja, pa sam vidio da minimalna potrošačka korpa u tom istraživanju koje nam Monstat daje svakog mjeseca, kaže se da su izdaci za hranu i bezalkoholna pića prosječne crnogorske porodice u decembru bili 253 eura. Ovdje nam kaže da su 190 eura. Imamo bitnu razliku i u zaradama kada govorimo o prosječnoj plati crnogorskoj i koliko je ona u domaćinstvu i kad govorimo o ovim zaradama. Imamo jedan podatak ovdje koji je meni onako, za koji ja baš ne želim da bude tačan, da budem precizan, gdje se kaže da prosječan član crnogorskog domaćinstva mjesečno raspolaže sa 199 eura. Kad je Monstat radio i objavljivao podatke o liniji siromaštva u Crnoj Gori, posljednji podaci su objavljeni za 2013. godinu, linija siromaštva je bila na 186 eura. Znači, onaj koji je imao prihod manji od 186 eura mjesečno, on se računao za apsolutno... Po liniji siromaštva? Po osobi. Da nije to bilo po domaćinstvu? Ne, nego po osobi. Znači, on se računao za apsolutno siromaštvog. Ali, izvini, moguće da nije tačno ovo kako ja sad to tumačim. Znači, ako kažeš prosečno član domaćinstva, ima 189 eura. A prosječno stanovništvo ima 3,2 u ovoj državi. A kad govorimo o liniji siromaštva, reči o tome koliko neko zaradi. Dakle, ono što su otac i majka zaradili, deli se i na decu, je li tako? Deli se na... E, kad kažeš 189, to znači svaki član domaćinstva. 199, jeste. 199, izvini, da. Znači, 189 je raspoloživo po članu domaćinstva. Znači, onome ko ne privređuje. Jesu, da. Znači, ne prebirađuje zato što je mali, zato što je veliki ili zato što je nezaposlen, ali prihod po članu je manji od 200 eura. Linija siromaštva prije dvije godine, prije tri godine, je bila 186 eura, od tad nije saopštena nova. Od 2006. do 2013. je ona rasla u prosjeku nekih 5 eura godišnje. Tako da, ako bi nastavili tu proporciju, mogli bi da predviđamo da je linija siromaštva oko 195 eura i da su vrlo blizu te dvije kategorije. Zato vam kažem da se nadam da ovaj nije tačan, ovaj od 200 eura, da nije tačan, da prosto crnogorski stanovnici žive sa većim prihodom, makar on bio... A misliš da crnogorska domaćinstva od 3,2 prosječno žive od više od 700 eura? Mislite, ja? Pa da ti kažem, Vesna, mislim. Mislim jer teško mogu da izračunam kako žive od 702 eura. Jer ako ne plaćaju komunalije,
moramo i to računati kao neku vrstu, kao neku vrstu kredita. Jer to jeste njihov trošak. To što ga oni, što nije doteklo, što su kupili one jeftinije kineske cipele, pa nije doteklo za smeće i za odvoz smeća i za vodu, to ne znači da to nije njihova obaveza. Znači, to je neki trošak iz budućnosti. Znači, ja prosto, podaci Monstata nam kažu da se sa... Da nam treba 806, da nam treba 806 eura za zadovoljenje minimalne potrošačke korpe. Minimalne potrošačke korpe. U kojoj nema kulture, u kojoj nema obrazovanja. U kojoj mislim da nema ni duvana. Ima. A ima li duvana? Više se nešto moguće. Ali ne onoliko koliko ali, ga realno troši. Ali znači 800 eura prosječne porodice, ovdje kaže da prosječna porodica ima prihod oko 600 eura, znači 200 fali. Da li je moguće da je svih tih 200 iz sive ekonomije? Meni su ovdje ovi podaci čudni, podaci o ovom samostalno proizvedenoj hrani, slično, mali su. Meni se čini da prosječno crnogorsko domaćinstvo se sa sela pomaže puno više nego što je to ovdje prikazano. Ali to je ta računica. Znači, nije mi se svidjelo to što uzorak nije ispunjen do kraja, jer onda se bojim prema onome da kažem uslovno rečeno, jer ovo su opet ti statistički prilično neprovjerljivi podaci, ali nisam našao neka poklapanja koja bi me ubijedila da su ovi podaci na tragu onoga o čemu pričamo i čim podataka kojim baratamo godinama. Samo neke fenomene je lako objasniti, recimo ove ogromne račune telefonske, prilično lako objasniti, sad će ova 3-4 ljeta, praktično 3-4 mjeseca praktično svaki strani turista imati našu karticu, potrošiti na njoj 50 ili 500 eura, što će onda ući u nekakve prosjeke. Mi imamo milion, skoro, je li milion? Je li moguće da je milion? Oko milion kartica, ali većina njih je prepaid. Tu se ne prave razliku između aktivnih, neaktivnih, onih turističkih što mogu da čekaju po godinu dana do sljedećeg dolaska vikendaše, tako da ni ti podaci nijesu, Bog zna, optimisti. Mene više... Kad o tim tehnologijama govorimo, tek svako treće crnogorsko domaćinstvo ima mašinu za pranje suđa, tek svako treće ima satelitsku antenu, pretpostavljam da je tu i kablovska televizija uključena, jer je nisam našao u drugim podacima. Što sa druge strane imamo podatak da je kablom... 85% Crne Gore pokriveno kablom. Pokriveno kablom, ali ovdje kaže da 35% ima satelitsku televiziju, manje od 50% ima pristup internetu. Sonja? Ono što ja iz nekog iskustva čitanja različitih istraživanja imam u Crnoj Gori, sve preko 1000 uzorak koji obuhvata više od 1000 domaćinstava je relativno pristojan uzorak. Tako da moguće da nije popunjen taj formalno uzorak kojim se bavi, koji ono Monstat ima kao standard, ali 1000 i nešto domaćinstva uključeno u neku anketu, to ipak govori o ozbiljnosti ankete. Ono što je meni interesantno bilo, to je da, naravno, najinteresantnije je uvijek pitanje gdje je onih 200 eura za koje se kaže minimalno je potrebno, a onda vidiš realno. Dakle, to je uvijek najinteresantnije i to je odgovor na koji, aj što mi nemamo, to je pitanje na koji, aj što mi nemamo odgovor, nego nema ni država i to me mnogo više brine. Ali evo, ono što je meni bilo interesantno, to je da na duvan trošimo više nego na voće. 300.000 eura više potrošimo na duvan nego na voće. Znači, to je neka zona gdje možemo slobodno da odlučujemo kako ćemo živjeti i kako će nam deca živjeti. Tako da taj odnos između, mada mi nismo uspjeli, mi smo danas pokušali da sa ono Monstatom uspostavimo komunikaciju, što je sve teže u posljednje vrijeme, da nam objasne šta znači ta njihova stavka zdravstvo, jer oni kad se pogledaju apsolutne te brojke, odnosno odnosi, kaže se da na telefone i kompjutere, ne bih rekla baš da je telegrafska
kako kažu, telefone i telegrafske. Telegrafske usluge, da, mislim da to odavno nisu telegrafske, nego da se to odnosi na IT tehnologije. Ja? Trošimo više nego na zdravstvo. Ako se po tim podrazumijeva farmaceutski proizvodi? Nisam sigurna da, da su to samo farmaceutski. Mislim da to moguće i nekakve participacije koje plaćamo. Bilo bi dobro da recimo imamo taj podatak. I nekad smo mi to i pominjali ovdje koliko izdvajamo za zdravstvo po glavi stanovnika, koliko je to malo, koliko je šta realno možete dobije za to što mi koliko možemo da izdvojimo, izdvajamo. Ja? Tako da je, recimo, meni to bilo također interesantno. Kad govorimo o broju mobilnih telefona, pa mislim da i druge evropske zemlje, i Italija i Španija, i sve su turističke destinacije, pa se susreću sa istom pojavom kao i Crna Gora, turisti i kupovina kartica. To sad već cela Evropa ima, nema roaming između sebe, a i u regionu se sad već ruše roaminzi. Kad vam dođe turista iz Srbije, on sa svojom mrežom najčešće može bez roaminga da koristi svoj telefon. U svakom slučaju je Crna Gora evropski lider ili među evropskim liderima po broju mobilnih telefona koje ima. Tako da, eto, negde ova statistika otvara neka pitanja na koje još nemam odgovore, a čini mi se da bi bilo zanimljivo uložiti napor da stignemo do odgovora. A što je tebi najzanimljivije u ovoj statistici, Draško? Je li ovaj duvan? Ili, ti imaš neki insajderski... Ili telefon? Pa dobro, što se tiče duvana, na mom slučaju to je tačno. Mom konkretnom slučaju... Pa zbog toga i kažem. Pošto ja konzumiram tog zdravog artikla puno za čitavu porodicu, mislim da je donekle tačno. Međutim, šta je problem sa ovim našim statistikama? Znate šta, ako vi pogledate statistike posljednjih 25 godina, ja mislim da pola Crne Gore bi trebalo da je mrtvo neđe od 94. godine, s obzirom na zvanične prihode i zvanične rashode. Dakle, nemoguće je da zarađujete, sad malo parafraziram, u smislu onoga vica koliko zarađuješ 100 eura, koliko trošiš 1000 eura, kako toliko potrošiš, ako znam ja. Dakle, negdje baš mi se čini da naši odgovori ovim anketarima nisu najiskreniji, premda mislim također ova, kad se kaže za izdvajanje za zdravstvo, da li se to podrazumijeva i ono što mi plaćamo porez i doprinose. To mi nismo uspjeli, makar mi koji plaćamo porez i doprinose, da li, jer 69% znate, od 100 eura nije malo izdvajanje za zdravstvo, osiguranje. Što je vrlo bitno u računici za zdravstvo i za obrazovanje. Znači. Ako su oni mislili da li se mimo toga izdvaja za zdravstvo... Iz kuće ono da se nosi, da kaže, iz kućnog budžeta, opet bi trebalo objasniti jer je osnovno obrazovanje trebalo biti besplatno, a znamo da nije. Tako da ja mislim da se mnogo više izdvaja i za obrazovanje i zdravstvo nego što je u ovoj statističkoj varijanti. A ovo da Crnogorci, ne čudim uopšte ovo kod telefona, iskreno rečeno, dovoljno je da sjednete u kafić, da se okrenete pa vidite da skoro svaki gost kafića ima jedan ili dva telefona, a najmanje jedan. I da smo mi po tome vrlo poznati kao veliki majstori mobilne telefonije. Ne znam, kažem vam, problem je sa tim statistikama. Problem je sa statistikama što neki su mi podaci prosto neuporedivi. Jer vi ako kupujete cigarete, vi kupujete. Ali, izvinite, ako primate platu, vi onda izdvajate mnogo više za zdravstvo i obrazovanje nego što je tu. Ali kad podeliš na one koji ne izdvajaju iz bilo kog razloga, nezaposleni su, a korisnici su usluga, pitanje je što... Mislim, to je statistika. Da, ovo su pitanja, ovo su negdje nemamo trenutno odgovor. Ja i šteta je što Mondstat nije izašao sa... Ja mislim da je moralo da bude neka detaljnija analiza, da se objasne, jer su mi neke stvari, moram priznat, nelogične. Moguće da gledam iz svog nekog ugla, ali nije mi baš najjasnije neka izdvajanja, neka neizdvajanja. Tu nisam baš sigurno. Je dosta veliki posao i šteta je što i novinari nisu imali priliku da u direktnoj komunikaciji sa ljudima koji su radili ovo istraživanje, koji su
koji su radili analizu tih podataka, da porazgovaraju s njima, da ove nedoumice koje mi imamo razjasne na licu mjesta, jer bi onda i prezentacija tih podataka bila puno kvalitetnija i znali bi u krajnjem čemu oni služe. Da li ovi roditelji koji plaćaju ekstra profesore, časove i tako dalje, a mnogo ih plaća, je li to ušlo u izdvajanje za obrazovanje? Je li nabavka knjiga ušlo u obrazovanje? Da li su... Dakle, ovo je poziv Mondstatu da izađe pred novinare. Imamo mnogo pitanja, bilo bi lepo da nam odgovore, i to tet a tet, a ne da se prepisujemo, da mi šaljemo mailove, oni šalju odgovore na papiru. Bilo bi lepo, jer imamo mnogo pitanja, interesantno je istraživanje. Ispade da smo nekako prosto prvo zdrava nacija, ne izdvajamo mnogo za zdravstvo, vrlo obrazovani. Ne izdvajamo mnogo za obrazovanje, jer smo prirodno talentovani, a izgleda samo na bahanalije trošimo novac koji nemamo inače. Da vidimo reklame, onda imamo još jednu zanimljivu temu. Ponovno su studiju Atlas televiziju u Radnjama života uživo. Poštovani gledalci, ostala nam je još jedna tema. 23. juna, referendum u Velikoj Britaniji za izlazak iz Evropske unije. Da pogledamo kratko. Referendum o ostanku Velike Britanije u Evropskoj uniji održat će se 23. juna. Opstanak u Uniji podržava premijer David Cameron, koji je ranije izjavio da bi izlazak iz Evrope ugrozio ekonomsku i nacionalnu bezbjednost. Najnovije ankete pokazuju da su se pristalice i protivnici ostanka Velike Britanije u Evropskoj uniji izjednačili po broju uoči referenduma. Evo, Sonja, da krenemo od tebe. I u ovoj najavi teme naslovljeno, ovo su posljednje ankete koje su objavljene po britanskim medijima, da je negdje pola-pola pristalica. Međutim, vidimo da nakon dogovora sa Evropskom unijom i specifičnom položaju Velike Britanije, David Cameron snažno podržava opstanak u Uniji. Kakva su prosto predviđanja, kakva su očekivanja, kakva su posljedice? Kad bih imala dobru analizu, mogla bih je dobro unovčiti. Dakle, ja mogu samo da podsjetim da ovo nije prvo britansko glasanje o ostanku Evropskoj uniji. Podsjetit ću vas, 75. godine je Britanija glasala na referendumu o tome hoće li da ostane tada u Evropskoj ekonomskoj zajednici. I tada je bilo 67% onih koji podržavaju. Britanci kažu, ali se Evropska unija mnogo promenila od 75. Ovaj referendum je praktično izborno obećanje Davida Camerona. Dakle, on je obećao, ako dobije izbore 2015. godine, da će organizovati ovaj referendum, jer je i unutar svoje partije imao i ima ozbiljna sučeljavanja. Reći ću vam da je otprilike 5 ministara za Brexit, dakle za izlazak Britanije iz Evropske unije, da je oko 16 ministara, otprilike tako su ih prebrojali, za podržava premijera, odnosno tu liniju ostanka u Evropskoj uniji. Znači, vi su opozicija unutar vlasti. Vidiš, nije to samo naša priča. Dakle, britanska demokratija. Treba samo malo zakopati sva što čovjek nađe. Dakle, konzervativci su pošli od toga da će se držati dosta neutralno. Ispostavlja se da praktično pola-pola je. Pola su na jednoj, pola na drugoj strani. Ono što je, nezavisno od anketa, čvrsta činjenica, britanska independistička partija, dakle partija koja se jako zalaže za izlazak, je apsolutni pobednik evropskih izbora u maju. Dakle, dobila je 13% glasova, 4 miliona ljudi je glasalo za nju. Tako da, prilično komplikovana situacija, i ako ćemo pošteno, i jedna i druga strana imaju ozbiljne argumente i za ostanak i za izlazak. Dakle, stvar nije crno-bela i stvar nije jednostavna. Njene posljedice, dakle, izlazak Britanije iz Evropske unije, praktično niko ne može da sagleda. Mi sad imamo neku procenu da će sedam godina bilo potrebno da se ta tranzicija napravi. Procenu koju je Donald Tusk dao u nedavnom intervju, da bi to praktično bio kraj civilizacije zapadne na ovaj način kako ga danas poznajemo i tako dalje. Pitanje da li će se sve to desiti. Činjenica je da je Velika Britanija, odnosno da je Cameron izdejstvovao uslovno rečeno poseban položaj Britanije unutar Evropske unije,
pitanje da li bi, iako Britanija ostane u Evropskoj uniji, sve druge zemlje pristale na to da samo Britanija ima te specifični položaj. Tako da mnogo, mnogo stvari se dešava, živimo u zanimljiva vremena, to je ona jevrejska kletva. Evo vidjet ćemo na koju će se stranu stvari. Evo sad je dosta toga rekla Zorane, ali mene zanimaju ti argumenti. Zašto Velika Britanija uvijek se negdje postavlja Velika Britanija i Evropska unija? Godinama je velika. Zašto baš Velika Britanija? Oni imaju funtu, je li tako? Oni prvo, ne koriste zato što je Vesna, zato što je velika, zato što je ostrvo. Ona je fizički odvojena od ostatka Evrope. Velika Britanija od Rimskog carstva do Drugog svjetskog rata i oružjem potvrđuje svoju nezavisnost od Evrope. Ali istovremeno istim tim oružjem potvrđuje i svoju pripadnost Evropi. Tako da je to vrlo, vrlo izmješani osjećaj tamo. Velika Britanija ima i svoju priču preko Atlantsku sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ona ima i svoju priču nekadašnju imperijalnu zemlju do Australije koja seže preko Indije, dijela Afrike, zemalja Commonwealtha, jel tako bješe? I to je, oni imaju nekoliko paralelnih priča, tako da ovo nije neočekivano ovdje. Evropska unija se našla u jednoj poziciji kojoj se SFRJ našla krajem 90. godina prošlog vijeka i Velika Britanija možda sada je Slovenija ili izgleda, može biti Evropska Slovenija. Može da bude Evropska Slovenija, između ostalog vidimo sad kao reprizu tih priča, praktično danas niko u Evropi, ni u Londonu, ni u Briselu ne umije da vam objasni redoslijed poteza u slučaju da za ova 2-3 dana Britanci na referendumu izglasaju izlazak iz Evropske unije. Jedino što je manje više izvjesno je da će ti pregovori onda o budućim ekonomskim odnosima trajati godinama i pretpostavka je, kažu s velikom vjerovatnoćom, da će Škoti onda tražiti brzo ponavljanje referenduma i svoj izlazak svog referenduma i svoj izlazak iz Velike Britanije, jer za razliku od Engleza, oni hoće da budu, nemaju tu dilemu. Kažu zbog viskija pre svega. Žele da budu deo Evropske unije. Da li zbog, ne znam tačno zbog čega. Ima nešto što znači da ne učim ja Engleza, ono što je meni bilo interesantno kod njih ovih dana, a što se nadovezuje na ovu našu prvu temu i za neku našu inače priču. Interesantna je stvar, recimo jedna kažu, za ostanak u Uniji su praktično u parlamentu, izuzev dijela vladajuće partije i ove partije koja zagovara nezavisnost u britansko-englesku, u parlamentu bi ostanak u Evropskoj uniji imao i dvotrećinsku većinu. Znači, nijesu te čest je slučaj da i u parlamentarnim demokratijama predstavnici naroda po nekim pitanjima ne zastupaju volju na adekvatan način. Za ostanak u uniji su, kaže, stanovnici Londona, studenti, srednja klasa po obrazovanju i po prihodu. S druge strane, preko 70% kvalifikovanih, nekvalifikovanih radnika je za izlazak iz Unije. Stariji ljudi su za izlazak iz Unije, što sve govori o ciljnim grupama koje će odlučiti ne samo svoju sudbinu, eto za koji dan, 23. Znači, po tom osnovu ni nalik na Sloveniju. I još sam jednu tu stvar zanimljivo, ono što je meni bilo zanimljivo, pojavila se inicijativa da ne bude referenduma. Kaže, prvog dana je tu peticiju potpisalo preko 50.000 ljudi, jer, kažu, izvinite, ovi ljudi u parlamentu su plaćeni, to im je posao, oni imaju i plaćen i svoju platu, i plaćene savjetnike i saradnike, jer ta pitanja tipa biti u Uniji ili ne biti u Uniji, to nije pitanje navijanja, to nije pitanje da li se nama nešto sviđa, nego prilično komplikovanih računica i ekonomskih i političkih i strateških i svakakvih. Veliko je pitanje da li zbir glasova da je građana, da je tačan odgovor, odnosno da je najbolji odgovor. Da li bi možda stručni ljudi u parlamentu donijeli
ispravniju odluku. Nije čudo što su stanovnici Londona za ostanak u Europskoj uniji deo tih specijalnih veza, specijalnog statusa Velike Britanije unutar Europske unije, odnosi se na status Londona kao finansijskog... Koji je sad Evropski financijski centar. Dakle, on ostaje potpuno zaštićen, to je ono što Europska unija garantovala Britaniji. Evo i Sonja i Zoran su rekli da se u ovom trenutku nešto ne mogu procijeniti te posljedice eventualnog izlaska Velike Britanije. Možeš ti, Draško, nešto više na osnovu i ovih analiza? Misliš, ako oni ne mogu da procijene posljedice, mogu li ja? Može li ovo izlazak iz Evropske unije i kako bi se Velike Britanije, kako to, mislim da bi se to moglo izanalizirati, kako bi se odrazio na eventualni ulazak sami Crne Gore u Evropsku uniju, drugih zemalja i proširenje itd. Pa dobro, sad ako ćemo da budem ciničan, treba bi da kažem taman kad smo blizu vrata Evropske unije, ona se raspade sa Evropska unija. Da, to je deo kampanje. Nadam se da neće nas optužiti za to, to bi bilo dobro. Dakle, ozbiljna je priča, 23. juna se glasa u Britaniji, ali se glasa stvarno za budućnost Evropske unije. Jer nakon 23. juna ono što se sigurno može reći, Evropska unija kako je bila do sad neće više biti. Bez obzira da li Britanci većinom glasali za opstanak u Evropskoj uniji ili protiv opstanka u Evropskoj uniji. Zašto to kažem? Zato što je jedan od razloga zašto se uopšte Britanija glasa o opstanku ili izlasku iz Evropske unije se krije i u Evropskoj uniji, u krizi Evropske unije, jednoj dugogodišnjoj krizi, krizi upravljanja. I uvijek se čovjek sjeti riječi Margaret, pokojne Margaret Thatcher, čelična lady, koja je rekla nadvlada, supervlada, jedna evropska vlada, divna ideja, ali ona je tada prognozirala, bojim se za moga života, to neću uspjeti. Dakle, postavlja se pitanje funkcionisanja Evropske unije i interesa svake pojedinačne. S druge strane, imate tu taj, Britanija je bila imperijalna sila koja je posjedala svoje kolonije i Britanci sami po sebi imaju taj, što bi nam bi rekli, ego trip, i taj ego trip možda je najbolje sublimiran u jednom naslovu Timesa svojevremeno kad je La Manche bio pod maglom, kaže, a oni nisu ga ni zvali La Manche, nego kanal pod maglom, Evropa je odsječena. Hoće da kaže, imperija je ostala ovamo britanska. Naravno, kažem... Kako mi kažemo u sebi odsječeno. Da, da, to je dio... To je... Kad oni kažu da je jug odsječeno. Ne, no, kad mi kažemo da je Srbija odsječena. Dakle, to su dva neka razloga, bitna posljedice eventualnog izglasavanja da se izađe iz Evropske unije su ogromne, ne samo po Evropsku uniju. Kažem vam, Evropska unija će morati da se mijenja, jer neke primjedbe koje Britanci daju, one se čuju i od drugih zemalja, s tim što Britanija je specifična, pa više ih pogađa. Ali u slučaju da Britanci odluče da izađu iz Evropske unije, onda se postavlja pitanje ne samo kako će da funkcioniše ovaj ostatak Evrope, nego se postavlja pitanje i odnosa u NATO-u, jer su Britanci jedni od ključnih američkih partnera u NATO-u u Evropi. Tu se onda pozicija Njemačke apsolutno mijenja i Njemačka postaje ne samo, ona jeste najjača država Evropske unije i sada ekonomski, pa i u velikoj mjeri i politički, ali će se tu odnosi u Evropi što se tiče Sjedinjenih Američkih Država mijenjati. I još jedan uzrok koji se meni čini isto bitan, to je spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država koja je posljednjih 10 godina značajno promijenila svoj fokus i to se odražava i na Evropu. Tako da 23. juna bit će vrlo interesantno vidjeti ishod. Kažu da su maltene margina greške. Dobro je što tamo ne primjenjuju ovaj model 55-45, jer mislim tek bi oni zaratili međusobno. Čudo da nije da neko predložio da se... A sigurno u slučaju izlaska postavit će se pitanje i referenduma u Škotskoj, jer dok je bila kampanja za opstanak Škotske, ljudi koji su vodili kampanju za opstanak Škotske bile ostajemo u Britaniji, ali ostajemo i u Evropskoj uniji.
Ako sad Britanija izlazi iz Evropske unije, onda je pitanje šta će biti sa Škotskom. Ali dobro, to su sad unutar Britanska, imaju oni sigurno boljih analitičara od nas ovdje da to procijene, ali definitivno mislim da će se od 23. juna mnogo toga značajno dešavati u Evropskoj uniji. Evo, pratit ćemo se. Bez obzira. Iz naše perspektive, Vesna, ako iz naše perspektive je važno to da ako Britanci izađu iz unije, da će onda unija vjerovatno jedan period o kojem je Sonja govorila biti okrenuta prvenstveno rješavanju svojih problema i da će onda ova priča o proširenju na Balkan biti stopirana za neko vrijeme. Hoće možda, to... a možda i ne. Niko, možda to, niko baš to, bude to teško se može procijeniti, ali sigurno je izlazak Britanije, eventualno, ako se glasa na referendumu, nije to 24. juna, dakle, to je jedan proces. A kao što se procesi traju, tako će i taj trajati, ali nisam baš siguran da mi možemo procijeniti kako će se Evropa ponašati. Evo, vidjet ćemo, pratit ćemo situaciju. Mi smo došli do kraja emisije. Što je po tebi, Draško, tema koja obilježila nedjelju za nama? Ako izuzmem neke intervjue prošle sedmice, pa mene je zanimljiva bila ova tema, iako sam prilično iznenađen oko Mondstata, ali mislim da je tema koja će ovu narednu sedmicu da obilježi i ovi poreski dugovi. Tako. Od ovoga što je ponuđeno, meni je ova britanska priča najinteresantnija i najdalekosežnija, a meni lično najinteresantnija priča o poreskim dugovima. Mene će ona biti za sljedeću, jer ipak da sačekam 23. jun. Naravno. Pa ja bi glasao za Brexit, a meni nije nešto ovako poreskog duga ostavila pretjerani utisak. Manje više je to sve se zna. Viđeno tako da. Hvala vam puno što ste bili sa nama i večeras i vama, poštovani gledalci, hvala puno što ste bili sa nama u još jednom danju emisije. Uvijek.